Dok se hvalio rastom prosječne neto plate, premijer Federacije BiH Nermin Nikšić rekao je da u ovom entitetu nije došlo do gubitka radnih mjesta tokom njegovog mandata. Da li je to tačno? Prema podacima Porezne uprave Federacije Bosne i Hercegovine, najveći broj zaposlenih u 2024. godini zabilježen je u novembru, kada je u Federaciji radilo 552.148 osoba. U novembru 2025. godine taj je broj bio manji za 5.485 zaposlenih. Pad pokazuje i godišnji prosjek. Podaci Federalnog zavoda za statistiku pokazuju da je prosječan broj zaposlenih u Federaciji Bosne i Hercegovine u 2025. godini bio niži za 2051 zaposlenu osobu u odnosu na 2024. godinu. Dakle, podaci Porezne uprave i Zavoda za statistiku pokazuju da je tokom 2025. godine došlo do smanjenja broja zaposlenih. Stoga je istinomjer tvrdnju Nermina Nikšića da nije došlo do gubitka radnih mjesta ocijenio neistinitom. Više ovakvog sadržaja pronađite na svim našim platformama.